Bila jednom jedna vlast u Crnoj Gori. Trajala je 3 decenije. No, sve mu dođe kraj, pa je tako i ove vlasti došao. Ili nije? Sastavljena je 42. vlada. Od nje su svi očekivali čudo. Međutim, nepovjerenje ove vladi je izglasano u najvišem zakonodavnom domu i tu čudo dobija novo značenje, jer je atmosfera nakon izglasavanja nepovjerenja bila takva da se upitate, je li ovo aplauz za pad vlade ili je već formirana nova pa sebe časte ovako gromoglasnim aplauzom? Objavljujem da je Skupština izglasala nepovjerenje 42. vladi Crne Gore. No, kao da aplauz nije bio dovoljno intrigantan. Svjedočili smo vatrometu na jednoj zgradi na obali Morače. Bemax, vjerovatno ste čuli za nju. No, čudima nije kraj. 43. vlada je toliko trajala da je, pored činjenice što nije dočekana sa aplauzom, nije ni ispraćena. A nije bilo ni vatrometa. Možda nisu stigli da to sve pripreme. Pa objavljujem da je 43. vlada Crne Gore izgubila povjerenje. Ovim je sjednica 6. vanrednog zasjedanja u 2022. godini završena. Eto, isprati smo i 43. vladu. Aplauza bez, vatrometa bez. Iako je zgrada na obali Morače i dalje na istom mjestu. I isti su poslanici. Laik bi pomislio, pa ne mogu sebi sami aplaudirati što je njihova vlast pala. Zar ne?